Pre samo 15 godina, tvrđava u Baču bila je tajanstvena ruševina. Razorena početkom 18. veka, skrivala je dugu i uzbudljivu prošlost. Njenu istoriju pisali su krstaši, Franjevci, austrijski i ugarske posade, Srbi i Turci, vladari i kaluđeri, mnogi znani i neznani namjernici koje je sudbina nanela na sever Bačke u ravnu Panoniju. Tu, na domak Dunava, prirodne granice između prostora i svetova, zidine Bača pamtile su vreme i ljude, ratove i svetkovine, sve dok ih ugarski ustanici nisu skoro do temelja razorili. Obnova tvrđave Bač, ovog utvrđenog grada koji se nalazi ispred nas, je veoma značajan. To je prvo kulturno dobro od izuzetnog značaja, građeno u periodu 14. do 16. veka. I njegova obnova je tekla u više nivoa njegovih značaja. Znači, prvo kao kulturnog dobra, zatim je u stvari njegova obnova generisala učešće lokalne zajednice i pomogla je razvoju turizma i ponude koji ova zajednica nudi. A zatim je u stvari i pomoglo da se osvetli dekorativnim osvetljenjem tvrđava iz fondova Evropske unije i da se omogući video nadzor koji je naravno veoma važan za održavanje i za praćenje stanja tvrđave. Kada je početkom ovog milenijuma Pokrajinski zavod za zaštitu spomenika kulture pristupio obnovi Bačke tvrđave u okviru projekta Vekovi Bača, glavni motiv bio je da se ponovo udahne život ovom izuzetnom kompleksu. Time je lokalnoj zajednici omogućeno da uvidi značaj ove tvrđave za budućnost i da u ovom biseru evropskog kulturnog nasljeđa prepozna najvažniji razlog za svoj ostanak i opstanak. Stručnjaci iz Pokrajinskog zavoda znali su da u proces obnove Bačke tvrđave moraju da uključe kolege iz regiona i Evrope. Da je pre svega pogranična saradnja sa susednom Mađarskom, ali i uključivanje u moderne tokove zaštite i promocije kulturnog nasljeđa, jedini put da se jedan izuzetno složen projekat realizuje na pravi način. Ovaj trud prepoznala je Evropska unija i svesrdno ga podržala. Veoma je važno istaći da se iz evropskih fondova također formirala muzejska postavka arheološkog materijala i to su sve prekogranični projekti sa Mađarskom. Mislim da je ta mogućnost na toj izložbi da se vidi kulturna slojevitost ovog prostora od praistorije pa sve do nekog 18. veka i to je zaista nešto što treba da se vidi. Zamisao koja je u početku izgledala kao nedostižan san grupe istraživača, predvođenih dr. Slavicom Vujović, ponela je 2018. godine na prvom Evropskom samitu kulture u Berlinu Grand Prix Europa Nostra, najviše priznanje Evropske unije u oblasti istraživanja, zaštite i promocije kulturnog nasljeđa. Bio je to veliki trijumf stručnjaka iz Srbije, ali ne i kraj njihove misije. Projekat Vekovi Bača izuzetan je primjer kako prošlost može i mora biti važna za budućnost. Pored svih ovih navedenih ulaganja, Evropska unija je pomogla i jedan veliki istraživački projekat Heromat, koji je omogućio da se pitanje devastacije ovog materijala, trošnog materijala, reši na takav način što su sada proizvedena dva nova materijala i mi pratimo njihovo ponašanje i efikasnost. Tako kad svi se udruže i Ministarstvo kulture i pokrajina i opština Bač i evropski fondovi, onda možemo sa optimizmom gledati da će biti nastavka ulaganja u ovaj kompleks i da ćemo dobiti ono čemu težimo, dobro zaštićen i dobro posjećen lokalitet. Istovremeno, on je dokaz da jedna ideja, koja okuplja stručnjake, lokalnu zajednicu i druge zainteresovane strane, transformiše dojučerašnju ruševinu u moćno zdanje živog nasljeđa i izuzetan potencijal održivog razvoja. Zahvaljujući toj činjenici, donžon kula tvrđave Bač nije više romantično sećanje na tajanstvenu i nemirnu prošlost, već svetionik budućnosti koja obećava. Na Dunavu, na severu Srbije, u jednom kutku ravnice koji je na trenutak potonuo u sneni zaborav.